U Beloj Palanci je 91 korisnik tuđe nege na evidenciji Centra za socijalni rad. Ova ustanova trudi se da kroz brojne aktivnosti pomogne socijalno ugroženom stanovništvu. Korisnika imamo ovaj novčane socijalne pomoći kao i tuđe nege. Trenutno imamo 442 korisnika novčane socijalne pomoći. Oni se uglavnom finansiraju iz budžeta Republike Srbije. Tu su i korisnici tuđe nege. Njih imamo oko 91. S druge strane, tu su i korisnici jednokratne novčane pomoći. Oni se finansiraju iz budžeta lokalne samouprave. Broj korisnika jednokratne novčane pomoći uglavnom varira. To su zavisno od vremenskog doba, da kažem, u proleći i letu kad su aktuelni sezonski poslovi, tad je naravno manje zahteva, za razliku od ovog perioda sad kada ide zima, gde je broj zahteva naravno povećan. U saradnji sa lokalnom samoupravom Bele Palanke, Centar za socijalni rad tokom naredne godine realizovaće projekat izrade socijalnih karata učesnika oružanih sukoba 90-ih godina. To bi obuhvatilo sve, da kažem, učesnike koji su učestvovali u oružanim sukobima od 90. do 99. godine. Projekat bi realizovali opština Bela Palanka, naše udruženje boraca učesnika oružanih sukoba 90. godina i Centar za socijalni rad, tako da bi mi anketiranjem tih porodica napravili jedinstvenu bazu gde bi dobili potpunu sliku o stanju učesnika ratova. Izradom jedinstvene baze podataka na različite načine će se pomoći porodicama učesnika oružanih sukoba 90-ih godina, ističe Vidanović.